Crvenikar stopirato je, kao što ste čuli, osnovan 22. januara 1878. godine, a najveću zaslugu za to ima gospodin Panta Srećković, profesor velike škole, koji je faktički osnovao ovo društvo. Ja bih ovom prilikom želela da pomenem neke ljude koji su značajni za ovaj dugi niz godina, posebno predsednike organizacija u Pirotu, kao što su Mile Mladenović, Panta Stojanović, Jovan Jovanović, dr. Dragutin Petrović, Toma Branković, dr. Mihajlo Jakšić, dr. Dobrila Pešić, Bogdan Ćirić, dr. Tomislav Krstić i kao i dosadašnje sekretare Čedomira Krstića, Nedeljka Đorđevića i Miro Ljubavića. Svi su oni doprinali da Crveni krst Pirot bude ovde gde je sada, da zauzme, da kažem, značajno mesto i u gradu i u borbi protiv siromaštva i u borbi za humanost. To je otprilike to što se tiče našeg istorijata, ukratko rečeno. A značajni rezultati tokom ovih zadnjih godina su, kao što je pomenuo moj kolega Stojan, i narodna kuhinja, i otvaranje kluba za stare lica, projekat borbe protiv tuberkuloze u Srbiji i nadam se bit će još značajnijih projekata, jer smo u planu za naredne godine, za 2013. i naredne, imamo da proširimo delatnost Crvenog krsta, a sve u cilju humanosti i u skladu sa našim principima.